Memorijalni futbalski turnir Milivoje Mišo Savić organizuje se tradicionalno u čast nekadašnjeg golmana koji je tragično nastradao u saobraćajnoj nesreći 2007. godine. Ovogodišnji turnir odigran je na gradskom stadionu u Vlasenici, a okupio je 14 klubova iz Republike Srpske i Srbije, učesnici prezadovoljni organizacijom i kvalitetom futbala. Da se sjetimo na bivšeg sportistu, pokojnog Mišu, ja sam njega poznavao i privatno i kroz sport, dok sam se ja bavio fudbalom, bili smo kolege golmani, jedan jako dobar bio momak i prije svega sportista iz jedne dobre vaspitane fine porodice sportske, nažalost desilo se to što se desilo, nama je preostalo, evo fudbalski klub Vlasenica već godinama organizuje taj memorijalni turnir, prošle godine su došli na ideju da se djeca takmiče, što je po meni jako bolje i ima više smisla. Mi dolazimo bez nekog rezultatskog značaja i takmičarskog karaktera, dolazimo da ispoštujemo, bili smo i prošle godine i odzivat ćemo se svake godine. Igrali smo danas protiv Sunrisea u generaciji 2012, Glasnica sa Sokolca i Han Pijeska, gdje smo zaostvarili pobjede protiv druge ekipe, doduše Sunrisea, poslali smo za treće mjesto dobru njihovu treću ekipu i tako smo u 2012. godištu postigli rezultat treće mjesto. Pa Miša je bio vrhunski golman, imao sam sreću da ga poznajem kao klinca i sudio sam u utakmice, bio je zaista dobar momak. Eto, bar da ostane ovo sjećanje na njega i nadam se da će ovo predrasti u tradiciju, da ćemo dugo se ovdje družiti povodom toga. Ovdje smo došli sa dve generacije i četiri ekipe. Jedna generacija je 2012. tri ekipe i generacija 2015. jedna ekipa. Jako smo zadovoljni gostoprimstvom domaćina. Moram da priznam da ovako lepo gostoprimstvo i ovakav ugođaj nismo doživjeli do sada nikad. Zbog toga smo se i vratili, bili smo prošle godine na istom ovom mjestu i proveli smo se izuzetno lepo i nosimo prelepe impresije od prošle godine uspomene, tako da smo i ove godine odlučili da dođemo sa još više generacije, sa još više ekipa. I mogu da kažem da su domaćini stvarno fantastični i sve pohvale na njihov račun. Došao sam u Vlasenicu zbog turnira koji je jako dobar. Mislim da će se prekinuti zbog kiše, ali na sreću naš se odigrao. Nagrade za najbolje učesnike turnira uručile su majka pokojnog golmana Cvijeta Savić i sestra Biljana Savić-Čestić. Majka Cvijeta prisjetila se sina koji je bio ponos cijele regije. Bio mi je ponos, uzor. Uzor Vlasenice, uzor Foče. Tu je i na stradu. Zahvaljujem se načelniku Vlasenice, on je pokrovitelj što nam je to organizovao, da nije popustio ni ove zadnje 2-3 godine. Pokuše, prošle godine smo opet uspjeli posle korone. Malo se tu držalo, ostoj, prekid, ali je nastavili ponovo. Organizator memorijala je fudbalski klub Vlasenica, a generalni pokrovitelj je opštinska uprava. Član organizacionog odbora turnira Božidar Kurtuma zahvalio je svima koji su na bilo koji način pomogli organizaciju ovog događaja. Vidjeli ste danas izuzetno teško vrijeme za igranje, cijeli danas neka kiša prati, ali eto na kraju uspjeli smo da privedemo i jedan za nas izuzetno važan dan. Mišo je bio naše dijete, dijete našeg kluba, ali eto, tragično nekom nesrećom on je nastradao 2007. godine. Mi od tada do danas evo držamo sjećanje, ovo je druga godina da turnir organizujemo za uzraste mlađih kategorija. Milivoje Mišo Savić bavio se fudbalom i igrao je na poziciji golmana, a 2007. godine tragično je nastradao u saobraćajnoj nesreći. Iako je život okončao prerano, ostavio je dubok trag u najpopularnijoj sporednoj stvari na svijetu, a njegovo ime, zahvaljujući njegovim prijateljima i ovom turniru koji se organizuje od 2012. godine, nikada neće biti zaboravljeno.